Winterfest, festival ljubavi, ledena šuma i drugi zimski sadržaj koji su obeležili novogodišnje, božićne i ostale praznike u Novom Sadu privukli su više od 11.000 domaćih i stranih posetilaca u toku januara, što predstavlja rast od 25% u odnosu na isti mesec prošle godine. Zabeleženo je i više od 21.000 noćenja, čime je broj noćenja povećan za 21% u odnosu na januar 2019. godine. U proseku svakog meseca turisti iz oko 50 zemalja posete Novi Sad, a u januaru su dominirali posetioci iz zemalja u regionu. Najveći broj njih jeste iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Rumunije, Bugarske, naravno i nekih daljih destinacija poput Nemačke, Ruske Federacije, Turske. Imali smo naravno i turiste iz van evropskih zemalja, SAD, Australija, Kanada. Svi koji žele da se upoznaju sa istorijom Novog Sada trenutno imaju priliku da kroz sadržaje turističke organizacije Novog Sada saznaju nešto više i o palatama u našem gradu. Zaista je veliko interesovanje i zanimljivi su komentari, pozitivni su komentari na priče koje se tiču i gradnje palate i razloga nastanka palata u Novom Sadu koje su građene u 19. i početkom 20. veka u Novom Sadu. Osim Međunarodnog sajma knjiga i umetnosti Art Expo i Međunarodnog sajma obrazovanja putokazi koji se trenutno održavaju na Novosadskom sajmu, posetioce našeg grada do kraja ovog meseca očekuje još mnogo sadržaja. Održat će se i takmičenje u maketarstvu, takmičenje u ritmičkoj gimnastici, drugoj polovini marta meseca, Novosadski polumaraton, brojne manifestacije koje mogu zaista ljude da zadrže u Novom Sadu, da borave nešto duže i naravno sugrađani da uživaju u sadržajima. Turistička organizacija Novog Sada ponudu svih sadržaja redovno ažurira na svom sajtu, Facebook i Instagram stranici, a u tom su preporučuju svima koji žele da posete pomenute manifestacije da preuzmu kulturni informator sa njihovog sajta koji pruža informacije o svim dešavanjima u ustanovama kulture u Novom Sadu.